Kosovo tvrdi da je vođa grupe bio istaknuti političar kosovskih Srba lojalan srpskom predsjedniku Aleksandru Vučiću, a da je jedan od trojice borca paravojnih formacija ubijenih u nedjelju bio bivši telohranitelj Aleksandra Vulina, šefa srpske obaveštajne službe koji je sankcionisan od strane Sjedinjenih Američkih Država za korupciju. Naime, vlasti u Prištini su prikazale niz modernog naoružanja koje je grupa koristila, uključujući dva oklopna automobila srpske proizvodnje i bacač granata, uz dokument koji navodno pokazuje da bacač granata koji je proizvela kompanija Zastava naoružanje isporučila srpska vojska, navodi se u tekstu Guardiana. Ova grupa je došla iz Srbije, obučavaju se u Srbiji, finansiraju ih i opremaju vojska Srbije, njena policija, rekao je za Guardian kosovski ministar unutrašnjih poslova Dželjaj Svečlja. Je izjavio da ova grupa je došla iz Srbije, obučavana je u Srbiji, finansiraju ih i opremaju vojska Srbije i njena policija. Deo oružja je oduzet iz magazina vojske i predat teroristima koji su na Kosovo došli iz Srbije. Svečlja je rekao da je njegovo ministarstvo podelilo dokaze s zapadnim ambasadama i agencijama. Ono što su htjeli da zauzmu teoriju Kosova i da otvore novi kanal komunikacije, novi put od Srbije do Kosova, rekao je on i dodao da je krajnji cilj podela zemlje. Vlada Srbije je negirala umešanost u oružanu grupu, ali je održala zvaničan dan žalosti za troje mrtvih. Vučić je pokušao da opravda njihove postupke, kako navodi Guardian, lažnom tvrdnjom na sastanku sa ruskim ambasadorom u Beogradu da kosovska vlada sprovodi etničko čišćenje. Kosovo navodi da je grupu predvodio Milan Radojičić, zamenik lidera stranke Srpska lista koju podržava Beograd, a koja dominira politikom u četiri opštine sa srpskom većinom na severu Kosova. Sjedinjene Američke Države podržavaju pregovore i do sada su stajale na strani Evrope jer su većinu krivice za njihov neuspeh svalile na kosovskog premijera Aljbina Kurtija, ali i Bajdenova administracija istražuje umešanost Beograda u paravojnu jedinicu i pokušava da otkrije njenu misiju, navodi britanski list. Edward P. Joseph, bivši zamenik šefa misije na Kosovu, Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju, rekao je da će, ako Beograd stoji iza paravojne grupe, Sjedinjene Američke Države morati da preispitaju svoj pristup regionu. Inače, novine Guardian kažu, ako se dokaže da je Vučić umešan u dešavanje u Banjskoj, moguće su sankcije Srbiji. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.